Prva utakmica u nizu je u Šibenika, 8 dana treninga, mislim da smo se spremili dobro, da smo trenirali dobro. Šibenika je odličan momčad koja se igra iz vrta oko 3 iskusna igrača, ali mislim da smo mi tu favoriti i mislim da to treba ući u utakmicu jako i pokazati to na terenu i da ne treba biti problema.